Kroz večerašnje izdanje Hronike Sana vodi vas Amira Šabić. Poštovani gledatelji, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. I sadržaja izdvajamo. Vakcine protiv koronavirusa koje je Bosna i Hercegovina kroz COVAX mehanizam naručila, njih 23.400 doza, trebale bi sutra 24. marta stići u Bosnu i Hercegovinu, rečeno je u Ministarstvu civilnih poslova BiH. Međutim, ministarstvo trenutno nema informacije o datumu dolaska naredne isporuke. Kao i u slučaju sutrašnje dostave, čim budu imali pouzdane informacije, podijelit će ih s javnošću. Prema riječima epidemiologinje doktorice Nade Elijaš, potrebno je da se građani pridržavaju mjera zaštite i samozaštite. Prema njenim riječima, zdravstvenim ustanovama uskoro će biti isporučeni dodatni PCR testovi kako bi se sam proces testiranja učinio efikasnijim. Sad smo dobili da možemo podići u ministarstvu jednokratne briseve, 200 jednokratnih briseva nazofarinksa. Zatim imamo oko 20 pozitivnih aktivnih slučajeva, s tim da imamo u samoizolaciji 11, dva na COVID odjelu, COVID ambulanta i dalje radi. Epidemiolozi ističu kako je zdravstvena slika zaraženih pacijenata teža nego u ranijim periodima, te da se manifestira povišenom temperaturom i kašljem kao i bolovima u tijelu. Prema riječima doktorice Elijaš, najavljen je dolazak kontingenta vakcina protiv koronavirusa koji će automatski biti distribuisane po kantonima. 20 pozitivni uglavnom su sa visokom temperaturom, sa kašljem, sa bolovima u predijelu sa stražnje strane rebara, odnosno u predijelu pluća, srca, stenokardične tegobe, se javljaju se tegobe glavobolja, globova, malastalost, iscrpljenost. Mi se nadamo, rekli su da će u Sarajevo da stignu u srijedu, odmah će biti distribuirane po kantonima. Mi se nadamo do petka da će stići, rekli su nam iz Zavoda za javno zdravstvo iz Bihaća, da će nam stići ruska vakcina, Pfizerova vakcina i AstraZeneca. U našem gradu će se odigrava tako što ćemo mi objaviti da su stigle vakcine i ko želi da se vakciniše protiv COVID-19, mi to radimo u prostorijama. Imamo tamo dvije prostorije, u jednoj prostoriji se oni odmaraju nakon primljene vakcine, a u drugoj primaju vakcinu. Ukoliko je ispitivanje koje lijekove koriste, da li su alergični na neke lijekove, da li imaju visoku temperaturu, oksimetar imamo, temperaturu mjerimo i po potrebi i tlak i ostalo ako je potrebno. Građanima je još jednom preporučeno da vode računa o mjerama zaštite i samozaštite, da izbjegavaju masovna okupljanja i koriste zaštitnu opremu i higijensko-dezinfekciona sredstva. Inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove proteklog vikenda vršili su pojačane kontrole poštivanja higijensko-epidemioloških mjera, propisa iz radnih odnosa i iz oblasti fiskalizacije. Izvršen je 41 inspekcijski nadzor, a ukupan finansijski efekat iznosi više od 75.000 maraka. Inspektori za rad i radne odnose kontrolirali su rad 11 subjekata i tom prilikom zatekla 4 lica koja su radila bez ugovora o radu. Zbog nepoštivanja propisa iz radnih odnosa izdano je 13 prekršajnih naloga u iznosu od 21.400 konvertibilnih maraka. Tržišni inspektori zbog nepoštivanja zakona o fiskalnim sistemima izdali su 5 prekršajnih naloga u iznosu od 12.700 konvertibilnih maraka.
Od ukupnog broja subjekata kontrolisanih od strane sanitarne inspekcije, kod 15 su evidentirani prekršaji. Utvrđeni nedostaci odnosili su se na nepoštivanje sanitarnih propisa, nenošenje ili nepravilno nošenje zaštitne maske, nepoštivanje propisane fizičke distance, te prisustvo većeg broja okupljenih od 30, koliko je važećom naredbom trenutno dozvoljeno na jednom mjestu. Radi utvrđenih nepravilnosti, inspektori su izdali 15 rješenja o otklanjanju nedostataka, te 25 prekršajnih naloga u iznosu od 41.000 maraka. Savez pčelara Unsko-sanskog kantona uz podršku Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva pokrenuo je akciju Krajiško srce za Srebrenicu. Cilj ove akcije je pomoć u održivom povratku kroz razvoj pčelarstva u Srebrenici. U akciju se uključilo i udruženje Sanamed iz Sanskog mosta. Prema riječima Asmira Lišančića, predsjednika tog udruženja, planirano je da se donacijom pčelinjih društava, rojeva i opreme pomogne povratnicima u Srebrenici kada se radi o razvoju pčelarstva. U pitanju je oprema pčelarska, rojevi, pčelinja društva. Mi imamo ovdje poziv, to je akcija Saveza pčelara Unsko-sanskog kantona, gdje učestvuje i naše udruženje kao dio Saveza pčelara Unsko-sanskog kantona, i mi smo za općinu Sanski most ovdje glavni kontakt telefon i bit će sabirni centar kod nas. Savez odlučio još prije 4 godine na ovu akciju, ali zbog nekih političkih turbulencija u Srebrenici nije se išlo. Ove godine smo odlučili da to u mjesecu, u aprilu, maju i junu, da ta akcija traje, a u junu bi bila odvoženja, odnosno podjela tamo povratnicima u Srebrenicu. Da bi se održao neki, da bi se omogućio održivi povratak, ima mnogo ljudi tamo koji žele da se bave pčelarstvom. Oni imaju već postojeće udruženje s kojima mi imamo kontakte. Oni će doći kod nas na kanton, naša delegacija će ići tamo i mora se istaći da je iza ovoga stoji vlada Unsko-sanskog kantona i najviše Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u SK. Savez pčelara Unsko-sanskog kantona pozvao je sve pčelare koji to mogu da donacijom pčelarske opreme i na druge načine pomognu ovu humanu akciju. Udruženje pčelara Sanamed će animirati prvo svoje članove, da najviše kroz rojeve i pčelinja društva, iako u nas ova godina prošla bila teška, imamo velike gubitke, ali nastojat ćemo da barem nešto tim našim kolegama tamo. Mi smo animirali poljoprivredne apoteke i proizvođače opreme. Tu se mogu uključiti i građani, obični, znači svojim prilogama, gdje može otići uzeti, ne znam, ja neki dio opreme i kontaktirati nas, i mi bi to onda sve skupili, napravili određene spiskove, i kad krene veliki konvoj, znači savez, kad odluči taj dan kad bude to skupljanje, to će se onda distribuirati tamo u Srebrenicu. Ova akcija će se odvijati tokom aprila, maja i juna ove godine, kada će sva prikupljena pomoć biti isporučena povratnicima u Srebrenici koji se bave pčelarskom proizvodnjom. Svjetski meteorološki dan obilježava se u znak sjećanja na 23. mart 1950. godine, kada je zvanično osnovana Svjetska meteorološka organizacija. Jedan od ljudi koji je svojim poslom, ali i cjelokupnim društvenim angažmanom, obilježio dio historije našeg grada, zasigurno je Edhem Nogić. Idemo se prisjetiti ko je bio sanski meteorolog. Edhem Nogić je rođen u Bosanskom Šamcu. Kao dječak je sanjao da bude učitelj, a slučajno je upisao srednju meteorološku školu u Beogradu. Došao je 1953. godine kao mlad meteorolog na službovanje u Sanski most i tu ostao, zasnovavši porodicu, postao pravi sanjanin. Nije propuštao priliku da novinare posjeti na neke klimatske ekstreme ili datume koji su vezani za određene meteorološke aspekte. Za kraj, u znak sjećanja na prvog sanskog meteorologa, podsjetimo se još jednom na statističke podatke koje je zabilježio. Najviša zabilježena temperatura u Sanskom mostu bila je 5. jula 1950. godine i iznosila je 41,5 stepeni. Najniža je zabilježena 17. februara 1956. i iznosila je -30,3, a Sanski most bio je okovan ledom. Najviši vodostaj rijeke Sane registriran je 25. oktobra 1955. godine i to 530 cm, a kretanje po čaršiji bilo je moguće samo u čamcima. Najniži vodostaj Sane iznosio je 104 cm. Najjači vjetar bio je 4. jula 1965. godine i puhao je 150 km na sat.
Nažalost ili na sreću, Edhem Nogić nije doživio katastrofalne poplave koje su pogodile Sanski most 16. maja 2014. godine i pričinile ogromne materijalne štete, kao i druge meteorološke ekstreme koji su usled globalnih klimatskih promjena prisutni posljednjih godina, pa tako više nije čudno da vodostaj Sane mjesecima bude ispod 100 centimetara, što je ranije bilo nepojmljivo. Iako nije s nama, Edhem Nogić je čovjek čijeg se životnog dijela vrijedno prisjetiti. Posljednji sadržaj u večerašnjoj hronici jeste informacija o vremenskim prilikama. U Sanskom mostu danas je bilo pretežno oblačno vrijeme, ponegdje sa slabim snijegom. Vjetar umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 3, a dnevna 9 stepeni Celzijusa. Sutra će u Sanskom mostu preovladavati mjestimično oblačno vrijeme sa mogućom kišom i slabim snijegom. Vjetar slab do umjeren sjeverni. Jutarnja temperatura zraka 1, a dnevna 9 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne. Uz promjenjivo i ponegdje još uvijek vjetrovito vrijeme, meteoropati se mogu žaliti na bolove na mjestima ranijih ozljeda i glavobolju, a pojačane tegobe mogu osjećati bolesnici sa bolestima krvožilnog sistema. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Budite se nama sutra u 18.30. Do gledanja.